Partizan na drugoj strani sa dosta problema, sa povredama. Tek nešto kompletnije na ovoj utakmici. Doveli su Jamonta Gordona, sjećamo se njega po sjajnim igrama u dresu Cibone, ali to je ipak davna prošlost kada je ovaj igrač u pitanju. Vidjet ćemo koliko je on u stanju, da, uopšte u kakvom je stanju Jamont Gordon i koliko može da pomogne Partizanu. Ako ništa, Tivoli ne izgleda baš onako savlasno prazan kao Stožica i nadamo se da ćemo pratiti jednu interesantnu utakmicu. Počeo je meč, prvi napad za Olimpiju. Izuzetno značajna utakmica, pre svega za ekipu Partizana u borbi za mesto u play-offu. Ratkovica se vrati u sastav Partizana, Jefferson pokušava sa polu distance i pogađa za dva poena. Oni, Mirko Mulalić, su igrače koji daju ritam Olimpiju šutovima sa distance, njih dvojica na preko pet pogođenih trojki po utakmici. Hečer, težak šut s jedne noge, nema pogotka Hečera, ima skok Olivera, ali nije pratio to Mulalić, tu je Vrabac, pokupio ovu loptu. Hečer donio pobjedu Partizanu na gostovanju u Belgiji, onaj njegov floater na isteku utakmice, 30 do kraja za 65-63. Adin Vrabac igra leđima i poentira preko Mulalića. Mulalić, napada Karahođića, dobra pomoć Birčevića koji je izbio loptu Mirku Mulaliću, a onda lična greška. Pokušao je tu Mulalić da izbije loptu Vrapcu. Kao igrač Krke, Mulalić je pogodio onu trojku za pobjedu protiv Partizana sa pola terena. Karahođić, lopta za Hečera. Birčević se otvara u širinu, ali je ispala lopta Vilu Hečeru. Jefferson. Tri pogođene trojke po utakmici sa skoro 40% realizacije Brendona Jeffersona. Oliver ne može da spusti loptu na Jankovića. Mulalić za tri, daleko se odbija lopta. Karahođić prvi stiže do nje. Hečer. Vrabac u tranziciji, priznaće se ovo. Zakucavanje Adina Vrabca, dobar je tu posao napravio Birčević, uspio da otvori prostor u reketu Vrabcu, jedan loš faul. Oliver je ovdje napravio faul. Zakucavanje Adina Vrabca, rekli smo njegova forma u usponu, čini se da je uhvatio kakav takav kontinuitet. U posljednje vrijeme uglavnom dvocifren po broju poena, aktivan u skoku, ima ga i u asistencijama. Potpuno drugačija priča u odnosu na ono što smo gledali pa prije samo 20-ak dana. Pet poena Partizana, pet poena Adina Vrapca. Pokušaj tu udvajanja na polovini terena za malo da to da rezultata, za malo da izgube loptu igrači u zelenim dresovima. Izbio ovde Hečer Oliver u loptu. Opet ta visoka petorka Partizana, konstantno od kako su crno-beli ušli u te probleme sa povređenim igračima na spolnim pozicijama. Oliver napada Birčevića, jedan težak šut i uspeo da pogodi Devin Oliver. Imao je zaista dobrih utakmica za Union Olimpiju ove sezone. Oliver, sjetite se, imao je šut za pobjedu u prvom duelu ova dva tima u Pioniru. Ovo je trojka Birčevića. Nije se naigrao Birčević protiv Charleroi. Većinu meča je presjedio na klupi, ali evo ovdje počinje pogotkom sa distance. Jefferson da vrati. Ostaje ovaj njegov pokušaj na prvom obruču, novi skok za Karahođića. Ostao je tamo da leži Brendon Jefferson. Zaustavit će sudije igru. Izgleda distorzija skočnog globa. Ovo bi bio izuzetan hendikep za Ljubljansku Olimpiju. Vidjet ćemo da li je tu doskok bio Jeffersona. Da vidimo šta se ovdje desilo. Jefferson, da, doskočio je tu na Hečerovu nogu. Prilikom šuta je doskočio na Hečerovu nogu, pokušao da rastrči. Jefferson izgleda da će morati van igru. Eto, kakva povreda, Jefferson je još i šutirao barem metar od linije za tri poena. Četiri poena prednosti za Partizan koji ima i napad. Karahođić, teško dodavanje za Lukovića kojem je ispala lopta.
Biće upozoren Hrovat koji je tu pokušao da iznudi faul u napadu, da će sledeći put biti kažnjen tehničkom za simulaciju. Barbarić pa Hrovat. Mulalić. Preuzeo ga je Birčević. Hrovat. Barbarić, finta. Hrovat, otvoren šut za 3 poena. Video je da neće biti dobar, odmah je krenuo ka košu. A onda faul pravi Oliver. Njegova druga lična greška. I Mulalić i Oliver na isti način pravi lične greške u pokušaju da sleđa izbiju loptu. Hečer. Vidjet ćemo kako će se snaći. Barbarić, Vrabac napada leđima, povratna lopta. Hečer ima prostora, predomislio se ponovo Vrabac. Koraci. Korac Jadina Vrabca. Solidna odbrana Mulalića tu na niskom postu. Barbarić, Janković. Janković, sjajne partije u mesecu decembru. Bio je i statistički gledano najkorisniji igrač ABA lige u posljednjem mesecu 2016. godine. Postiže prve poene bivši igrač Megalexa. I zaista u odnosu na Megu značajno je napredovao Janković. Mnogo sigurniji i u realizaciji slobodnih bacanja i u realizaciji ovih šuteva u reketu. Karahođić pa Hečer. Hečer sa prednjom promjenom, dobra odbrana Hrovata. Jedan nekontrolisan poluhorog Lukovića, morao je da šutira. Aleksandar Džikić protiv svog bivšeg kluba. U Sloveniji je radio i sa Krkom i sa Olimpijom, oba tima je vodio do trofeja. I tu je prvi put radio sa Frankom Robinsonom. Jest, koga nema još uvijek u sastavu Partizana. Koji ni u Olimpiji nije odigrao sezonu do kraja. Da, kad smo već kod toga, prvi meč ova dva tima je bio izuzetno uzbudljiv. Evo trojke Molića za vodstvo Olimpije. Meč koji je odigran u Pioniru, otišao je u produžetak. I sada lopta za Olimpiju. Barbarić se tu ušunjao iza leđa. Adinu Vrabcu izbio ovu loptu. Sudije kažu da je Vrabac posljednji igrao. Morat će gosti da povedu računa o Mulaliću. Karahođić tu čuva Mulalića. Brži je Mirko Mulalić u odnosu na Kenana Karahođića. I opet ima prostora na liniji za 3 poena. Srećom po Partizan 1 od 3 njegove trojke. Mada su bile prilično otvorene pozicije. Hečer mijenja ritam. Hečer ide do kraja. Ova utakmica je uvod u jedan izuzetno značajan period u sezoni za ekipu Partizana, kada će mnogo toga biti jasnije. Čeka ih raspet u grupnoj fazi takmičenja FIBA-ne Lige šampiona, da vidimo može li Partizan direktno do osmine finala tog takmičenja. Utakmica sa AEK-om će dati vrlo jasan signal za tako nešto, a onda i serija od tri meča koji će verovatno odrediti poziciju Partizana na kraju regularnog dela sezone Jadranske lige. Čekaju ih zaista teške utakmice, gostovanja budućnosti i CDVT i duel sa Crvenom zvezdom, sve to u nisu. Evo ovdje faul Kenana Karahođića, Janković ide na liniju slobodnih bacanja. Za Olimpiju stoji ono što smo rekli u najavi utakmice sa ekipom Mornara. Oni su sa one tri vezane pobede, kada su došli do 7 trijumfa u šampionatu Jadranske lige, u velikoj meri prebrinuli te neke brige vezane za opstanak. Mada vidite kako se razvija situacija na dnu, da niste sigurni sa 7 pobjede, jako ekipe na začelju imaju 5, ali svakako je značajan kapital. S tim da možda treba i to naglasiti, Olimpija imala par neplaniranih poraza kući. Da. A i nisu baš izgledali previše zainteresovano na nekim gostovanjima ove sezone u Jadranskoj ligi. Polovično, odnosno 0-2 Janković sa linije penala i zone. I probaće Olimpija zonskom odbranom. Hečer pa Birčević, traži Karahođić loptu, Birčević namjestio se još jednom, sada nema njegove trojke, ima prilike za kontru domaćih, mada je usporio ovdje Mulalić. Sačekao je Jankovića da se spusti i da leđima napadne Birčevića, tri igrača su bila oko Nikola Jankovića koji se odlično snašao. Nije pogodio sa linije penala, ali evo, sada donosi vodstvo Olimpiji. Hečer pa Vrabac.
Hečer, ponovo Vrabac, tu je Barbarić, Birčević, okrenuo se protiv Mulalića, na čelnu liniju, dobra asistencija, zakucava Karahođić, dosta je tu bilo prostora u reketu Olimpije, kaznio je to Kenan Karahođić. Zanimljiv početak utakmice u Tivoliju. Barbarić, Janković, opet napada Lukovića, Janković još jedan dobar njegov potez, ostao je kratak sada, ali ofanzivnim skokom dolazi do potencijalnih 2 plus 1. Ne može za sada Luković da sačuva Jankovića koji tu konstantno uspjeva da pronađe prostor za šut. Evo ovdje promašaj, ali ono u čemu je zaista dobar Nikola Janković, ofanzivni skok. Karahođić je napravio faul, njegova druga lična. Evo Novica Veličkovića u igri, sada će Partizan probati sa... Birčevićem i Veličković. Sa tri četvorki, Karahođić, Birčević i Veličković. Janković 0 od 3 sa linije penala. Ovo su sada, da budemo precizni, 4 krila i playmaker. Da. Veličković, Karahođić za 3 poena, nema njegove trojke. Ko će dove lopte? Barbarić. Mulalić. Dobro iskakanje Veličkovića. Sprečuje pas za Jankovića. Oliver, Hrovat. Hrovat gužva u reketu Partizana, ali će biti 2 slobodna bacanja. Radović Radojković, kralj, sudijska trojka koja vodi ovu utakmicu. Faul Vrapca. Evo Miloševića u igri umjesto Jankovića. Imao je svoju rolu Milošević nakon što je Partizan u onoj sezoni kada je otišao na Final Four imao problema sa povredama visokih igrača. Alex Marić, da. Se sjetite, se povrijedio te godine koji je odigrao svoju najbolju sezonu u životu upravo. Jest. Tada, a onda je i Stevan Milošević imao jedno vrijeme svoju rolu, mislim baš u top 16 fazi Euroligi. Da, oni i Vranješ su tada bili centri Partizana. Evo presinga domaćih. Evo i Aleksandra Đikića. Hečer nije želio da šutira za 3 poena, lopta ide za Andrića. Veličković na visokom postu, pivotira, ne može da pogodi. Dobar skok u odbrani Devina Olivera. Oliver, pas u parket, lepa kontra Olimpije, na polaganje ide Hrovat. Ovo je sada već serija Ljubljančana koji vode 17-12. Hečer, Andrić. Thank you.
Ajde.
Batista Miloševića ponoviti Nikola Janković. Ovo je desilo! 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 Ovo je desilo!
Thank you.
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 Thank you.